Povodom krsne slave preduzeća Mratindana u upravnoj zgradi rudnika i termoelektrane Ugljevik održan je tradicionalni prijem za novinare i predstavnike medijskih kuća u regiji, na kojem se menadžment zahvalio na uspješnoj saradnji, a predstavljeni su i poslovni rezultati ovog preduzeća i ostvareni planovi. Mi moramo reći da smo mi u ovom momentu jako zadovoljni sa ovom poslovnom godinom i mi očekujemo da ispunimo sve zacrtane planove i da ih premašimo. Planovi nisu uopšte bili mali, znači nisu bili uopšte, da kažemo, bili su čak i ambiciozni. Mi smo planirali neku proizvodnju od 1780 gigavat časova električne struje, planirali smo proizvodnju uglja negdje oko 2 miliona i 70.000 tona i mogu vam reći da već sada sa jednom velikom sigurnošću možemo tvrditi da ćemo taj plan ispuniti i prebaciti. Osim radnih i proizvodnih rezultata, rudnik i termoelektrana Ugljevik veoma aktivno podržava veliki broj socijalnih, sportskih, kulturnih i drugih aktivnosti, a odmah poslije rata su rešili i problem zapošljavanja članova porodica poginulih radnika. Ovo preduzeće je aktivno učestvovalo u rešavanju tih problema i dan danas je stoji, kako bi reklo se, kao oslonac za mnoge akcije koje se provode u pogledu od liječenja, od kulturno-zabavnih, sportskih i drugih aktivnosti. Redovni remont termoelektrane je uspješno završen 5 dana prije roka, što ne bi bilo moguće bez angažovanja svih zaposlenih, kao ni bez velikih investicionih ulaganja, a jedno od najvećih svakako je proces odsumporavanja. I planovi preduzeća za narednu godinu su ambiciozni, a na prvom mjestu su sigurna i stabilna proizvodnja.